Za fudbalske timove iz Staropazovačke opštine ovaj vikend donosi završetak ovogodišnje sezone. U 30. kolu Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Dunava i Starih Banovaca će igrati u Sremskoj Mitrovici protiv Radničkog. Starobanovčani su u finišu prvenstva ušli u punu formu i sigurno će sve učiniti da u meču sa veoma dobrom ekipom iz Sremske Mitrovice ostanu neporaženi, a s obzirom da utakmica nema takmičarski značaj, bit će to i prilika da gledaoci uživaju. Radnički iz Nove Pazove, koji kao i Dunav punu formu dostiga u finišu prvenstva, igraće protiv Dinama u Pančevu. Radnički će pored duela u Pančevu imati i obavezu u Kupu Vojvodine, jer ih u sredu očekuje meč polufinala. Što se tiče utakmice u Pančevu, sigurno da puleni trenera Vladimira Mađarevića ne idu sa unapred istaknutom belom zastavom u znak predaje, već će pokušati da pruže i dobru igru i ostvare povoljan rezultat. Najviše razloga za zadovoljstvo u nedelju će imati navijače i igrači Omladinca iz Novih Banovaca. Oni će u 30. kolu Novosadsko-sremske lige na svom terenu proslaviti titulu i plasman u Srpsku ligu područje Vojvodina, što je najveći uspjeh kluba u istoriji. Priprema se veliko slavlje pre i posle utakmice sa Lskom iz Laćarka, a kapitenu Omladinca će biti uručeni pehar za osvojenu titulu koju su Novobanovčani overili još pre 3 kola. Jedinstvo i Stare Pazove će igrati u Novom Sadu sa Crvenom zvezdom, a Sremac će u Vojki dočekati Hajduk iz Beške. U 30. posljednjem kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša će igrati sa ZK Buljubašom u Ravnju, a odgovara im samo pobjeda da bi bili drugi na tabeli i izborili da igraju baraž za plasman u Novosadsko-Sremsku ligu. Jadran iz Golubinaca će igrati sa Slovenom u Rumi, kome su bodovi isto tako potrebni da bi pretekli tim iz Belegiša na drugom mestu, ali Hajduk 1925 Podunavac ne bi smeo da pobedi u Ravnju. Sloga iz Kneševaca će na svom terenu u 30. kolu druge Sremske lige igrati sa ekipom Noćeja. I rukometaši Nove Pazove će utakmicom 22. kola prve lige grupa Sever završiti prvenstvo, a igraće kao gosti sa Inđijom.